A u cijelom svetu, sutrašnji 5. jun obeležava se kao Dan zaštite životne sredine. I u našoj zemlji biće organizovane razne svečanosti. Međutim, razlog večerašnjeg pričanja o ovom sutrašnjem datumu jeste lep projekat koji je zaživeo u našem gradu i u opštini Čajetina. O tome će nešto više pričati moj večerašnji gost Aleksandar Tasić iz Odeljenja za lokalni ekonomski razvoj grada Užice. Dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, hvala. U pitanju je projekat Otpad nije smeće. Da, projekat Otpad nije smeće. Što se samog projekta tiče, negde prošle godine u maju mesecu EU je raspisala javni poziv za podnošenje predloga projekata koji će se sprovoditi u okviru programa Exchange 4 koji sprovodi stalna konferencija grada i opština. Grad Užice u saradnji sa regionalnom razvojnom agencijom, opštinom Čajetina i komunalnim preduzećima Bioktoš i Zlatibor iz ova dve opštine pripremili su predlog projekta. Projekat je prošao i dobili smo značajna sredstva, da tako kažem. Dobili smo oko 162.000 evra da sprovedemo aktivnosti koje smo planirali na ovom projektu. I naravno to nam je mnogo znači, jer ne bi na drugi način tu vrstu aktivnosti vjerovatno u ovim uslovima ne bismo mogli da sprovedemo. Osnovni cilj projekta je da se smanji količina otpada sa teritorije grada Užica i teritorije opštine Čajetina, koja će odlaziti na deponiju Duboko. Naravno, tu se podrazumeva i otpad koji se može iskoristiti. Također, jedan od veoma bitnih ciljeva projekta je unapređenje procesa same primarne selekcije otpada na teritoriji grada Užica i opštine Čajetina, s tim što se radi na teritoriji grada Užica, pošto već postoji određen stepen primarne selekcije otpada na suvu i mokru komponentu. Tu smo otišli malo dalje i pokušat ćemo da uvedemo stepen primarne selekcije koji podrazumeva odvajanje zelenog otpada, takozvanog zelenog otpada, sa javnih površina u gradu Užicu, koje će javno komunalno preduzeće Bioktoš prikupljati i kasnije kroz opremu koja će se nabaviti kroz ovaj projekat koristiti kao alternativni izvor energije u rasadniku koji se nalazi u Sevojnu. Koji je konkretan rezultat ovog projekta? Šta je to, ti si rekao da su juče stigli komposteri, da objasnimo prosto šta se sada radi? Pa, kroz ove aktivnosti predviđene projektom mi pokušavamo same građane, u ovom slučaju grada Užica, da uključimo u konkretno realizaciju aktivnosti, samih aktivnosti na projektu, tako što ćemo 100 individualnih kompostera koji se koriste u domaćinstvima podijeliti u 100 domaćinstava, gde će oni sami trebati da odvajaju otpad koji je moguće kompostirati, to podrazumeva organski otpad sa zelenih površina koje oni sami održavaju i jedan deo otpada koji se generiše u kuhinjama, i od toga će moći da proizvode kompost koji će također sami moći da koriste kao mineralno đubrivo u svojim baštama. Ti si rekao da će 10 volontera u stvari pružiti neke osnovne informacije ljudima kako da koriste te kompostere koje dobiju. Pa sada trenutno se vrši obuka 10 volontera iz Užica. Oni su krenuli na obuku prošlog vikenda i imaće još jedan ciklus obuke sada ovog narednog vikenda. Nakon toga oni će biti zaduženi da posete svako domaćinstvo koje će dobiti individualni komposter i da im objasne sami oni kako to u stvari treba da se radi. To su deca srednjoškolskog uzrasta. U nekim srednjim školama oni su to sa svojim profesorima već radili, također i u nekim osnovnim školama, dosta o tome znaju, ali smo mi kroz projekat organizovali obuku gdje su oni dobili priliku da još malo unaprijed svoje znanje koje imaju o tome. Postoji li mogućnost da, s obzirom da je ovo dobar primjer kako da se smanji zeleni otpad, postoji li mogućnost da se projekat nastavi pa da bude? Koristim ovu priliku da pozovem sve zainteresovane da se jave na telefon u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj 590 105 i da se prijave da bi mogli da dobiju komposter. Posebno bi akcenat bacio na domaćinstva koja su se ranijih godina prijavljivala na konkurs za izbor za najlepše dvorište u gradu, pošto ove godine grad Užice neće raspisivati taj konkurs. Bilo bi lepo da ti ljudi koji su se ranijih godina prijavljivali ovih godina svi prijave i da dobiju po jedan taj individualni komposter. Još jednom da ponovimo, telefon 590 105, Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj od 7.30 do 15 časova. Do utorka 10. Do utorka 10. juna. Aleksandre, hvala ti na gostovanju i u svakom slučaju verujemo da će ovo doprineti da naš grad bude lepši, čistiji. Hvala vama.